Udruženje sindikata penzionera Srbije uputilo proglas u kome traže da im se vrate sva prava koje su imali do juna 2014. godine. Upis nepokretnosti od danas po službene dužnosti kod notara. Edukativnom radionicom Mladi Čačka učestvovali u nacionalnom programu Coca-Cola HBC Srbija. Svečano obeležen dan Čajetinske biblioteke Ljubiša R. Đenić. I sutra oblačno vreme sa temperaturom ispod proseka za ovo doba godine. Dobroveče, poštovani gledaoci u Srbiji i dijaspori. Pratite Glasnik, centralnu informativnu emisiju na programu Televizije LAV. Na samom početku ste videli neke od vesti o kojima ćemo govoriti večeras ovog 1. julskog dana. Predsednik Fiskalnog saveta Pavle Petrović ocenio je da kada krajem godine prođe najavljeno povećanje plata u javnom sektoru i penzija, treba podvući crtu i krenuti sa javnim investicijama. Budžet za 2019. je prilika da se napravi odlučan zaokret. Fiskalni prostor ne bi trebalo potrošiti na populističke mere. Važni pravci koje vidi Fiskalni savet jesu javne investicije, rekao je Petrović za dnevni list Politika. Istakao je da vlada ne bi smela da ponavlja greške iz prošlosti kada je povoljnije fiskalne tokove koristila za populističke mere. To što vlada ima dovoljno sredstava da već od 2019. godine poveća izdvajanja na prioritete poput zaštite životne sredine, ne garantuje da će se to i desiti, rekao je Petrović. On je kazao da bi plate trebalo da rastu onoliko koliko raste i bruto domaći proizvod, što je oko 6% i što je jedino održivo jer svaki veći rast ne bi bio ekonomski opravdan. Udruženje sindikata penzionera Srbije saopštilo je danas, povodom nejasnih obrazloženja predsednika Srbije u vezi sa penzijama, da nastavlja borbu da se penzionerima Srbije u potpunosti vrate sva prava koje su imali do juna 2014. godine. To, kako se navodi u proglasu penzionerima Srbije, podrazumeva vraćanje na osnovni zakon o penzijskom i invalidskom osiguranju. Vraćanje na prava koja su penzioneri imali do juna 2014. godine podrazumeva da se ponovo uspostavi sistem usklađivanja penzija sa troškovima života dva puta godišnje, kao i da se poništi sadašnja struktura upravnog odbora PIO fonda u kome vlada ima većinu. Sindikat penzionera Srbije odavno ne veruje u obećanja vlasti. Borit ćemo se svim sindikalnim sredstvima samostalno, ali i uz pomoć drugih sindikata i nevladinih organizacija, kao i Evropskog sindikata penzionera, da se zakon o privremenom načinu isplate penzija poništi, da se svim oštećenim penzionerima, odnosno članovima porodica, ako su u međuvremenu umrli, vrate oduzeta sredstva sa pripadajućom zakonskom kamatom, a da se povećanja penzije, do kojih je dolazilo u međuvremenu, svim penzionerima ukomponuju u usklađivanja kojih je trebalo da od 2014. godine do danas bude bar 8 puta, kaže se u proglasu Unije sindikata penzionera Srbije. Kupci stanova više neće morati sami da se bave rešavanjem upisa svojih novih nepokretnosti, jer od danas počinje upis po službenoj dužnosti. Zakon o katastru, međutim, ne ukida mogućnost da građani sami ili preko svojih punomoćnika i dalje traže da se upišu katastar, naročito ako sumnjaju da će nadležni biti sporiji. Ako se ispostavi da je postupak upisa već pokrenut po službenoj dužnosti, postupci će se spojiti, a ako nadležni ni nakon 30 dana nije podneo ispravku, postupak će se okončati po zahtevu građana. Upis po službenoj dužnosti će omogućiti da više nemamo neupisana prava na osnovu ugovora i presuda, čime će se izbeći pravna nesigurnost tokom uživanja i prenosa prava na nepokretnostima. Izbeći će se izvršenje potraživanja prethodnih vlasnika, nemogućnost naplate poreza, naplata infostana od onoga ko nije vlasnik i slične situacije, sve anomalije koje je prouzrokovao važeći sistem upisa isključivo na zahtev stranke, kažu u Ministarstvu građevinarstva. Nakon završene dvodnevne edukativne radionice za lakše zaposlenje mladih, polaznicima su u regionalnom centru u Čačku uručeni sertifikati. Radionica u Čačku je realizovana u okviru nacionalnog programa Coca-Cola HBC Srbija, podrška mladima i u saradnji sa Čačanskom kancelarijom za mlade.
Učesnici radionice bili su studenti i srednjoškolci. Kako se pripremiti za intervju za posao, kako napisati dobar CV, ali i poslovne veštine poput komunikacije, prodaje, ponašanja na sastancima, samo su neke od tema koje su polaznici uspešno savladali. Na ovoj obuci smo zaista mnogo toga naučili, svaka bi vratila film unazad, zaista teško bi bilo da izdvojim bilo šta, ali nešto što mi je onako bilo najbitnije jeste asertivna komunikacija. To je nešto što mogu da primenim u svakodnevnom životu, ne samo u poslovnom svijetu, već generalno sa prijateljima, sa porodicom, da prosto naučim da razumem ljude i da slušam ljude i da naučim kako da ja govorim. Ova obuka je veoma korisna, pogotovo za nas studente koji smo na završnoj godini studija i ona nas priprema za veliki izazov kao što je traženje posla. Naučili smo kako da upravljamo projektima, kako da upravljamo svojim vremenom, neke nove metode koje će svakako značiti u nekom trenutku, ne samo za nalaženje posla, nego na primjer sada smo napravili plan kako da upišemo fakultet, pa do tad moramo da izaberemo fakultet, do tada počnemo pripreme. Prema rečima nadležnih, cilj projekta je da se mladi podrže u pronalaženju posla. Polaznici u Čačku bili su odlični u prihvatanju novih stvari, kaže psiholog Marija Mitić. Najteže im je bilo, ističe ona, da pronađu ono u čemu su jedinstveni i kako to da pokažu poslodavcu. Kruna ovog rada, ove radionice, bi zapravo bila da se neko od njih zaposli, odnosno da nađe posao. Čak i ako ne nađe posao, odnosno ako ne prođe dobro na određenom intervju, da se zapravo, da nešto nauči iz tog iskustva. Jer cilj bilo kakvog intervjua sa poslodavcima nije samo da dobiju zaposlenje. Ja bih voljela da oni nauče da nekako i te negativne stvari koje im se dešavaju zapravo da gledaju kao priliku za učenje i da nešto ponesu iz tog iskustva. Projekat Coca-Cola HBC Srbija realizuje se u našoj zemlji već drugu godinu u saradnji sa Ministarstvom za rad, boračka i socijalna pitanja, Nacionalnom službom za zapošljavanje i Nacionalnom alijansom za lokalni i ekonomski razvoj. Za učestvovanje u projektu ove godine prijavilo se više od 1000 mladih koji su bez posla, a samo u 2017. nakon obuke posao je pronašlo 100 lica. Prema novom pravilniku o PDV-u koji je danas stupio na snagu, u periodu od 1. jula ove godine do 30. juna 2019. godine u postupcima provere pravilnosti podataka u obrascu PO PDV-a nadležni poreski organi neće uzimati u obzir pogrešno iskazane podatke koji ne utiču na iznos obaveze za PDV. Također, predstavnici Poreske uprave su najavili da se izmena pravilnika neće odnositi na nabavke koje je ostvario obveznik PDV-a, a koji je dužnik za promet drugog obveznika PDV-a. Kada je u pitanju utvrđivanje i evidentiranje nabavne vrednosti reklamnog materijala bez naknade i poklonima vrednim manje od 2000 dinara, poreski organ smatra da je potrebno da se u okviru PDV evidencije obezbedi posebna evidencija o prometu, odnosno prodaji i nabavci, dobara u skladu sa zakonom o PDV-u. Geografsko-ekološko društvo Čačak u saradnji sa svih 6 čačanskih srednjih škola uspešno je u proteklih pola godine realizovalo projekat udruženi ka ciljevima održivog razvoja. Cilj projekta je bio da srednjoškolci razviju pozitivne stavove, navike i odgovorno ponašanje u oblasti održivog razvoja. Programom su sprovedena 4 interaktivna edukativna seminara, studijske posete javnih preduzeća Duboko i Rzav. Na završnoj konferenciji održanoj u regionalnom centru promovisan je i priručnik za izvođenje radionica na temu ekološkog aspekta održivog razvoja. Projekat udruženi ka ciljevima održivog razvoja je finansiran u okviru Seedling programa koji realizuje regionalni centralnu i istočnu Evropu, a finansira Austrijska razvojna agencija. Koordinaciono telo za rodnu ravnopravnost objavilo je konkurs za izbor rodno najsenzitivnije kompanije u Srbiji u organizaciji Udruženja poslovnih žena Srbije i uz podršku Saveta stranih investitora, Američke privredne komore i ambasade Holandije u Srbiji. Konkurs je deo projekta Ravnopravno u lancu vrednosti. Cilj konkursa je da se direktno pomogne žensko preduzetništvo i podstakne uključivanje žena u velike kompanije, kompanije koje u svom poslovanju primenjuju strategiju društveno-odgovornog poslovanja, poštuju principe rodne ravnopravnosti, pravedno postupaju prema svim zaposlenima, poštuju i uvažavaju ljudska prava i nediskriminaciju, u radu promovišu obrazovanje, obuke i stručno usavršavanje žena, rade na obezbeđenju zdravlja, bezbednosti i ravnopravnosti svih radnica i radnika, javno zagovaraju ravnopravnosti,
ravnopravnost i uključuju ženske firme u lance snabdevanja, svojim primjerom doprineće da se u Srbiji stvori nova, rodno osjetljiva klima. Nagrada u kategoriji rodno najsenzitivnija kompanija biće dodeljena u oktobru ove godine na svečanosti Cvet uspeha za ženu Zmaja u okviru obeležavanja 20 godina postojanja Udruženja poslovnih žena Srbije. Najstarija ustanova kulture Zlatiborskog kraja, biblioteka Ljubiša Rođenić u Čajetini, svečano je obeležila svoj dan. Na svečanosti su dodeljena priznanja i predstavljene aktuelnosti i otvorena izložba Rujni Zlatibor. U danu kada je Narodni muzej u Beogradu počeo ponovo da radi posle 15 godina, biblioteka Ljubiša Rođenić je tradicionalno na Vidovdan obeležila svoj praznik. Čajetinska biblioteka je nastala 1904. godine osnivanjem Zlatiborske čitaonice sa ciljem da nabavkom knjiga, novina i spisa unese šira znanja među Zlatiborce. Direktorka Snežana Đenić kaže da je misija današnje biblioteke da u vremenu trenutnih vrednosti, prolaznih osjećaja, medijskog kiča i neukusa promoviše pismenost i neguje kulturu čitanja. Na taj način biblioteka postaje kulturni identitet varoši, svojevrsni centar kulture, da se ne pravi razlika među oblicima kulturnog ispoljavanja, a kultura se shvata kao iskonska potreba koja daje osobenu vrstu lepote kroz slobodno ispoljavanje stvaralačkog duha. Čajetinska biblioteka je u proteklih godinu dana bila mesto okupljanja ljubitelja knjiga, stvaralaca, umetnika, učesnika koncerata, seminara i drugih edukativnih programa. Promocije knjiga, književne večeri, tematske izložbe, stručna predavanja samo su deo bogate kulturne ponude, među kojima je karakteristična manifestacija letnji ulični reerski kabare, dok je kroz izdavačku delatnost izdato 6 knjiga u 2017. godini. Prateći savremene tendencije u bibliotekarstvu, ustanova Ljubiša Rđenić je deo projekta Virtualne biblioteke Srbije i u svojoj ponudi će imati i digitalno izdanje retke publikacije Jugoslavenski imenik bilja iz 1879. godine. Oni se pitaju kako izgleda digitalna knjiga. I ako pogledate, liči na svaku drugu. Ali sve ono što je spolja, kad se pogleda kako je unutra, malo se razlikuje. To mala razlika izgleda ovako. I ovaj spoj tradicije i novih tehnologija, ali je u stvari priča o biblioteci koja nije slučajno jedina biblioteka u našoj zemlji koja nosi ime bibliotekara. Zapamtite to. Ove godine kao najverniji čitalac nagrađena je mlada Tamara Jovanovića. Priznanja su dodeljena i horu Zlatiborska vila iz Užica, akademskom vajaru Draganu Dimiću, akademskom slikaru Dušanu Starčeviću i internet klubu Ljig. Kao poklon su dobili monografiju o slikaru Radomiru Vergoviću, autoru izložbe Rujni Zlatibor. Ciklus od 12 slika obeleženih osobenom autorskom poetikom i ličnim prepoznatljivim znakom sa idiličnim predelima ukrasilo je ovogodišnju svečanost Dana biblioteke. A u susret festivalu Žestival u Užicu predstavljena je užička pesma autora Branislava Mitrovića. Cilj je, kako kaže autor, da se građanima vrati ono užičko, one iskonske vrednosti, ali da istovremeno Užica ostane grad otvorenog srca. Kako autor pesme Užička priča kaže, pesma je nastala iz želje da se setimo starih vremena, kada su mnogi znameniti Užičani imali hrabrosti da odu u svet i da tamo osvoje mnoge nagrade u raznim oblastima, ali da se sačuva naša narodna tradicija. I upravo ta jedna velika želja i ljubav prema našem gradu mene je podstakla da napišem tekst jedne pesme koju sam u saradnji sa Tamburaškim orkestrom Severac, koji su komponovali tu pesmu, večeras promovisali pred Užičanima. Promocija Užičke pesme ujedno je najavila predstojeći festival prirode i tradicije Žestival, koji se ove godine održava od 31. augusta do 1. septembra. I moja želja upravo jeste i sa Žestivalom i sa ovom pesmom da negde vratimo to građansko Užice, da se Užičani skupljaju. Nijednog trenutka da osporimo da Užice nije grad otvorenog srca u koji mogu da dolaze mnogi ljudi, ali da mi sa Žestivalom i sa ovom pesmom i sa našom pričom im damo jedan priručnik kako treba da se ponašaju Užice, šta su to prave Užičke vrednosti. Na promociji Užičke pesme i Žestivala, pored Tamburaškog orkestra Severac u muzičkom delu, učestvovali su i Ratko Erić i Nebojša Milutinović Mita, učesnici muzičke emisije Nikad nije kasno. I kako pesma kaže, o Užice, Carigrade mali, pevali smo čekajući zoru. Divni gresi, ljubav, pesma stara.
Užicu, malom Carigradu. Šta je ono što za nama osta, što Cetinja ne odnese moru? O, Užice, Carigrade, vali, pevali smo čekajući izvoru. Pevali smo čekajući izvoru. Pevali smo čekajući. Železnička stanica u Beogradu od danas je i zvanično zatvorena. Od 1. jula 2018. za sve vozove u međunarodnom i unutrašnjem putničkom železničkom saobraćaju polazna i dolazna stanica je Beograd centar u Prokopu. Poslednji voz koji je krenuo iz glavne železničke stanice na trasi Beograd-Budimpešta bio je 30. juna u 21:45. U stanici Beograd centar u Prokopu dnevno će saobraćati 195 vozova i to 16 međunarodnih, 56 lokalnih i daljinskih, 90 vozova na liniji Beograd voza između Batajnice i Ovče i 33 voza na liniji Beograd voza između Beograd centra i Resnika. Pratite Glasnik, ostanite i dalje uz nas, uskoro slede vesti iz sporta. Tradicija, iskustvo i znanje na jednom mestu. U našoj školi možete steći neophodno znanje koje vam prenose licencirani predavači, instruktori i ispitivači. Teorijska obuka se izvodi u sali predviđenoj za predavanje, opremljenoj svim neophodnim učilima. Kod nas imate mogućnost izbora instruktora. Plaćanje putem administrativne zabrane na 6 mesečnih rata, čekovima građana ili direktnom uplatom u autoškoli na više mesečnih rata po dogovoru sa kandidatom. Nismo mi majke mi. Stižem sve do 5. Života mi. 3 puta sam merio. Svega mi. Izvini, strašna je gužva. Oči mi. Zaklinjete se u ono najvrednije, osigurajte ga. DDOR osiguranje života. Život je premija. Želite posao vozača kamiona u Americi? Pouzdane poslodavce. Želite da upoznate svet? Imamo rešenje. Truck Driver Akademije iz Čikaga, ogranak u Čačku, vam nudi besplatno polaganje C i E kategorije i obuku za međunarodni transport. Zasnivanje radnog odnosa u firmi za međunarodni transport u Srbiji. A nakon 3 godine iskustva, dobijanje američke radne vize i pravo na rad u Americi. Počnite novu karijeru. Više informacija na 060-475-5171. Truck Driver Academy of Chicago. Vaterpolo reprezentacija Srbije osvojila je zlatnu medalju na mediteranskim igrama u Španskoj Taragoni, pošto je danas u finalu savladala Grčku 12-10 posle peteraca. U regularnom delu bilo je 8-8. Srpski vaterpolisti prethodno su u grupi savladali Crnu Goru, Francusku i Portugaliju. A na Evropskom prvenstvu, koje će biti održano od 14. do 22. jula u nemačkom gradu Hemnicu, nastupit će i košarkaška U20 reprezentacije Srbije. Reprezentaciju igrača do 20 godina sa klupe predvode i trojica Čačana. Vlada Jovanović je prvi trener, njegov glavni asistent je Vladimir Zlatanović, a kondicioni trener je Feđa Sretenović. Ostali članovi stručnog štaba su Dušan Stojkov, Đorđe Jovičić i Momčilo Radojičić. Jovanovićevi izabranici igraće u grupi D evropskog prvenstva, a protivnici u prvoj fazi šampionata bit će im selekcije Islanda, Švedske i Italije. Pre toga, ova reprezentacija će učestvovati na turniru Turgut Atakol, koji se od 3. do 7. jula održava u Istanbulu. Protivnici će, pored domaćina, biti selekcije Litvanije, Francuske, Italije i Crne Gore.
Francuska, Urugvaj i Rusija su prvi poznati učesnici četvrtfinala svetskog prvenstva u fudbalu u Rusiji. Francuska je savladala Argentinu rezultatom 4-3, dok je Urugvaj pobedio Portugaliju sa 2-1. Danas je Rusija pobedila Španiju sa 4-3 u produžecima. U Srbiji u ponedeljak umereno oblačno. U južnim, zapadnim i centralnim predelima Srbije posle podne i uveče biće promenljivo oblačno, ponegde sa kišom i pljuskovima sa grmljavinom. Vetar slab do umeren promenljivog pravca. Minimalna temperatura će biti od 10 do 17, maksimalna dnevna od 21 na severozapadu do 29 stepeni na jugoistoku Srbije. U ponedeljak, posle hladnog jutra, tokom dana pretežno sunčano i malo toplije vreme, popodne razvoj oblaka koji ponegde donose prolaznu kišu i pljuskove sa grmljavinom. Vetar slab severni, pritisak iznad normale. Jutarnja temperatura biće od 9 do 12 stepeni, a maksimalna dnevna od 24 do 26 stepeni. Na Zlatiboru i Tari oko 20 stepeni. Narednih dana sunčano i postepeno toplije uz hladno jutro u utorak. Od srede toplije uz temperaturu tokom dana oko 30 stepeni. Na jugozapadu više oblaka uz kratkotrajne pljuskove koji će se ponegde javljati svakodnevno. I još jedno podsjećanje na najvažnije teme dana ovog prvog julskog dana u Zapadnoj Srbiji. Udruženje sindikata penzionera Srbije uputilo proglas u kome traže da im se vrate sva prava koje su imali do juna 2014. godine. Upis nepokretnosti od danas po službenoj dužnosti kod notara. Edukativnom radionicom Mladi Čačka učestvovali u nacionalnom programu Coca-Cola HBC Srbija. Svečano obeležen dan Čajetinske biblioteke Ljubiša R. Đenić. I sutra oblačno vreme sa temperaturom ispod proseka za ovo doba godine. Pratili ste još jedno izdanje glasnika. Ostanite i dalje uz naš program. Želimo vam prijatno veče i mirnu noć.